U takmičarskom programu 31. festivala Dani Zorana Radmilovića sinoć pete festivalske večeri izvedena je predstava Narodnog pozorišta Republike Srpske iz Banja Luke Sumnjivo lice po tekstu Branislava Nušića u dramaturškoj obradi teksta Ivane Lovrić i Ivana Plazibata i u režiji Ivana Plazibata. Zoranov brk za najboljeg glumca u predstavi dobio je Željko Jerkić, koji je tumačio lik Viće. Njemu je ovo drugi brk, prvi je dobio za ulogu Bukare u predstavi Hamleta u selu Mrdoša Donja 2019. godine. U okviru pratećeg programa 31. Zoranovih dana u Zaječarskom pozorištu sinoć je održana promocija zbirke pesama U mirne dane autora Dragana Babića. Knjiga predstavlja autorski izbor iz Babićevog višedecenijskog pesničkog stvaralaštva, doskora uglavnom sačuvanog u rukopisu. U foajeu Zaječarskog teatra promovisana je knjiga Dragutina Balabana Bajke Da li veruješ, pesme za čitanje i pevanje u izdanju ustanove Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Radmilović. Ovo izdanje je inače štampano zahvaljujući podršci gradske uprave u Zaječaru. Zoranovi dani nastavljaju se večeras. U Zaječarskom pozorištu od 20 sati ansambl Narodnog pozorišta iz Niša izvešće predstavu Neki to vole vruće. Komad je nastao po motivima istoimenog filma, a reditelj ove predstavi je Aleksandar Marinković. Sutra uveče glumci Atelje 212 izvešće predstavu Pristanak po tekstu Nine Rein i u režiji Nebojše Bradića. Povodom 110 godina Kumanovske bitke i početka Balkanskih ratova, Istorijski arhiv Timočka krajina organizuje u ponedjeljak izložbu pod nazivom Timočani u Balkanskim ratovima 1912-1913. autora Nikole Milutinovića i Velibora Todorova. Izložba će na Zaječarskom trgu oslobođenja biti otvorena u 13 sati. Posle toga izložba će od utorka 25. oktobra biti postavljena u dvorištu Istorijskog arhiva. Izazovi u primjeni tehničkih propisa i kako standardi mogu da olakšaju održivo poslovanje, naziv je stručnog skupa koji će u ponedjeljak 24. oktobra biti održan u regionalnoj privrednoj komori, početak 11 sati. O svim problemima i dilemama o ovome zainteresovani privrednici će imati priliku da razgovaraju i razmene mišljenja sa stručnjacima projekta Ministarstva privrede, Instituta za standardizaciju Srbije i Privredne komore Srbije. Benzin će u narednih 7 dana koštati 178 dinara, dok će eurodizel koštati 222 dinara po litru, objavilo je juče Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Umesto 180 dinara, koliko je koštao od prošlog petka, litar benzina sada je 2 dinara jeftiniji, dok je eurodizel poskupao za 2 dinara po litru. Podsjeća, ovo ministarstvo određuje cene u skladu sa uredbom o ograničenju visine cena derivata nafte i objavljuje ih svakog petka do 15 časova. U ponedjeljak u 10 sati aktivisti Zaječarskog Crvenog krsta i gradske uprave počeće sa podjelom humanitarnih paketa na kućne adrese osobama sa invaliditetom u gradu. Podsećamo, Zaječarski Crveni krst u saradnji sa Crvenim krstom Srbije i Ministarstvom za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku uz podršku gradske uprave obezbedio je 225 paketa pomoći za najugroženije stanovništvo. U paketima su osnovne životne namirnice, so, šećer, brašno, ulje. Podjela paketa za porodice u seoskim domaćinstvima, kako je najavljeno, počeće u sredu 26. ovog meseca. U osnovnoj školi Velimir Markićević u Majdanpeku obeležen je Svetski dan jabuka. Učenici prvog razreda bili su u prilici da na kratkoj prezentaciji nauče o sortama jabuka i značaju ovog voća koju u narodu nazivaju kraljica voća. Svetski dan jabuka ustanovljen je 1990. godine sa ciljem ukazivanja na važnost jabuka. Jabuke je dobro da jedeš zato što ti čiste zubi, zato što su zdrave. Kad jedem jabuke, ja sam super. Da jedemo jabuke, lekar nam nije potreban. Jabuka je kraljica voća i ona je puna vitamina. Jedna jabuka je dan i doktor nije potreban. Aroma kao jabuka. Rukometaši Zaječara u derbiju petog kola Prve lige Srbije grupe Istok gostuju u Petrovcu na Mlavi i igraće sa ekipom Sloge. Utakmica između dva prvoplasirana tima na tabeli počeće večeras u 20 sati. Meč petog kola Prve lige Srbije grupe Istok između rukometašica Zaječara i Rudara iz Kostolca, koji je ovog vikenda trebalo da se igra u Kostolcu, je na zahtev Rudara odložen. U Zaječaru i okolini će tokom dana posle hladnog jutra i prizemnog mraza biti pretežno sunčano, a posle podne malo do umereno oblačno. U najtoplijem delu dana, prema prognozi meteorologa, temperatura će biti oko 22 stepena. Sutra, drugog dana vikenda, promenjivo oblačno i suvo, sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak, severozapadni, uveče u skretanju na južni. Najniža temperatura 7, a najviša dnevna do 25 stepeni.